Zahvaljujući projektu Od srca srcu koji je Dom zdravlja Šid počeo da sprovodi početkom ove godine, danas su u Šid stigli novi savremeni EKG aparati uz nekoliko aparata za merenje šećera i potrošne tračice. Projekat je obuhvatio svih 18 sela šidske opštine, a pozivani su ciljno uglavnom ljudi koji nisu dolazili kod lekara i nisu u zadnjih nekoliko godina obavljali snimanja EKG aparatima. Ovim preventivnim screening pregledima iz oblasti kardiovaskularnih bolesti od 404 pregleda na pacijenta, kod čak 120 su otkrivene patološke promjene, kod 57 otkriven je poremećaj srčanog ritma, a kod 28 kardiomiopatija. Novi i savremeni EKG aparati koji su danas stigli pomoći će da se ovi preventivni pregledi dodatno unaprede. Naš projekat je započeo u decembru 2019. godine i prva faza je sada završena u junu 2020. Tim projektom je obuhvaćeni su građani, znači cele naše opštine, 18 sela i grad Šid. Što se tiče finansijskih sredstava, ona su obezbeđena u okviru drugog projekta razvoja zdravstva Srbije, Ministarstva zdravlja i Svetske banke. Znači, ovaj projekat nam je omogućio kupovinu 4 EKG 12-kanalna aparata koji su nama vrlo značajni u daljem radu. Srbija je dobila finansijska sredstva od Svetske banke za unapređenje zdravstvene zaštite. U okviru tog zajedničkog projekta Ministarstva zdravlja i Svetske banke, jedna od većih aktivnosti kad je primarna zdravstvena zaštita u pitanju je i projekat dodele grantova, odnosno nepovratnih finansijskih sredstava. Jedna filozofija i pristup u realizovanju ovakvih projekata je da se iskombinuje lokalna ekspertiza koja postoji u domovima zdravlja, da se ona podrži sredstvima sa strane, to je iznos granta, i da se na taj način uradi ono što je, odnosno napravi veći obuhvat tim korisnim preventivnim pregledima, gde se u slučaju Doma zdravlja Šid i projekta Od srca srcu, znači ide na to da se proceni ili rizik od kardiovaskularnih oboljenja ili pronađu stanja koja su ovako neotkrivena, sa kojima ljudi žive, ali kojima bi uz neko rano lečenje i ostalo stanje bilo značajno regulisanije, bolje, oni bi živjeli kvalitetnije i normalnije. Uopšte, velika dobit od primarne zdravstvene zaštite je baš u tome, u ranom otkrivanju, u promociji zdravlja, u regulisanju zdravstvenih problema kroz preventivne preglede, kroz promociju zdravlja, i to je ono upravo što Dom zdravlja Šid radi. Dodatna nepovratna sredstva u Srbiji su, pored Šidskog, dobila još 82 doma zdravlja za svoje projekte, a visina ukupnog granta je bila 2 milijona i 435.000 eura. Prvo da se zahvalim Ministarstvu zdravlja na svesrdnoj pomoći. Mi smo za taj novac kupili 4 12-kanalna najsavremenija EKG aparata, 10 aparata za mjerenje šećera u krvi, trake za određivanje šećera u krvi, trake za EKG aparate. Mi ćemo te aparate koristiti kad završi ovaj projekat u samom domu zdravlja, gdje je najviša fluktuacija i najveća broj oboljelih od kardiovaskularnih bolesti. Aparate sa tih odjeljenja gdje ćemo sada staviti ove nove aparate će biti prosljeđeni u ova sela gdje je mali broj stanovnika i gdje nema EKG aparata, tako da sva sela budu pokrivena sa opremom. Sve preventivne aktivnosti i projekti tog tipa su zbog korone bili odloženi, ali se polako vraćaju u normalu i očekuje se da do kraja godine budu završeni.